Sportsko-ribolovni klub Visoko je u tekućoj 2024. godini ostvario historijske rezultate kada je u pitanju domaće prvenstvo i kup takmičenje, te su u svoj ribarski dom donijeli ukupno 9 ekipnih pehara, od toga jedan je prijelazni. Emir Koljinović se izborio za status reprezentativca Bosne i Hercegovine, te će u mjesecu septembru 2025. godine nastupiti na svjetskom prvenstvu koje će biti održano na jezeru Modrac u Lukavcu. Prvo da pozdravim građanstvo i ribare Sportsko-ribolovnog kluba Visoko i da kažem od samog starta ove godine da smo napravili dosta uspjeha. Prvo smo odradili skupštinu, zatim smo imali otvorenje na pastanku. Slijedili su aktivnosti čišćenja rijeke Fojnice, rijeke Bosne, što redovni, što vanredni, bezbroj. Onda smo imali takmičarske ekipe koji su se odazvale sve jednom takmičenju i najuspješnije su ostvarili uspjeh u ovoj godini, u naredni, da ne kažem, 20 godina. Pred nama su pehari koje su oni osvojili, naknadno će oni dati svoj rezime ovim peharima i uspjesima takmičarske ekipe. Obavili smo malu školu ribolova za naše najmlađe, gdje je bilo preko 30 članova. Mali. Znači, to se nije desilo da u zadnjih 20 godina nije se desilo da toliko imamo djece privržene sportsko-ribolovnom klubu. A što se tiče članstva, i tu je došlo do skoka? Kako da ne, članstvo je ove godine povećano za 30%, to je preko 200 članova ribolovaca imamo aktivni. Mala škola ribolova za djecu od 7 do 14 godina pokazala se kao pun pogodak, te je ovaj događaj prerastao u tradiciju. Trodnevno takmičenje mališana održano je na rijeci Fojnici, a najbolji pojedinci bili su Elma Bašić i Davud Krujezi. Ja se prezivam Elma Bašića. Koliko godina imaš? 6, pa će sad 7 ima godina. Slobodno. Prvo mjesto. Prvo mjesto si osvojila. Da, crazy. Najbolji rezultat mi je bio na mala škola ribolova. Koje si mjesto osvojila? Osvojila sam prvo mjesto. Škola ribolova je trajala 3 dana. Prvi dan praćenje, drugi dan trening i treći proba. Takmičenje i ručak zajednički. U disciplini spin ili varaličarenje briljira Krujezi Ajatolah, koji je osvojio prvo mjesto na kup takmičenju održanom na rijeci Stavnji u Brezi, dok je Sportsko-ribolovni klub Visoko zauzeo odlično drugo mjesto ekipno. Pa ja sam ove godine prvo mjesto osvojio pojedinačno na Stavnji kao prvak ZDO kantona, a ekipno smo bili drugo mjesto. Pored toga učestvovao sam još u Premier Ligi Bosne i Hercegovine, gdje sam započeo vrlo dobar start sa prvim mjestom i završio sam ukupno plasman 10. Na federalnom sam postigao 8. mjesto. Ove sam godine isto tako bio sudija na svjetskom prvenstvu gdje se održalo u gradu Kiseljaku, na rijeci Lepenci, na rijeci Lašvi. U Lašvi isto tako sudio sam. Ti nastupaš u kategoriji spin varaličarenje. Možeš li našim gledateljima pojasniti šta to znači? Pa to je disciplina koja se peca vještačkim mancima, blinkerima, silikonskim varalicama sa obali. Naravno, samo pastrmka. U disciplini ulov ribe udicom na plovak, takmičari Sportsko-ribolovnog kluba Visoko osvojili su najviše pehara. Ekipu su sačinjavali Semir Bašić, Sead Bašić, Munib Gurdić, Adin Aščalić i Emir Koljinović. Po mene svi rezultati bili dobri u proteklu sezonu. Mislim da ćemo dobro biti koji ove godine uključiti historijsku neku, eto, da budemo ako Bog da sve dobri, eto. Ti si jedan od najmlađih članova. Koliko si godina član ovoga društva i po tebi gdje si bio najbolji, na kojem takmičenju? Pa u ovom društvu sam 4 godine i najbolji sam, pa eto, malo Zenca
i Tuzle, eto, malo, ono, bude najbolji, pošto ima malo i kedera, ima i svega, eto. Pa, dovoljno je reći da je ovo istorijski uspjeh ovog kluba. Mislim, da ne trebamo dalje šta ni pričati, ali nadamo se još boljim rezultatima iduće godine. Ali najviše je volio da se poveća broj članova i djece škole ribolova. Što se tiče rezultata, moj najbolji uspjeh ove godine je bio što se tiče ovih pehara u Kupu Federacije Bosne i Hercegovine na jezeru Modrac, gdje sam osvojio prvo mjesto u svom sektoru. Mislim, tu smo sva tri člana te ekipe bila prvo mjesto, što je jako rijetko da se desi tako nešto na nekom takmičenju. Tako da, opet ponavljam, jako dobar uspjeh ove godine i istorijski. Mladi ste, vrijedni, pored svog privatnog života izdvajate vrijeme i za sportsko-ribolovni klub Visoko. Puno je to odricanje, ali vi ovo volite. Baš volim. Što se tiče toga, uvijek imamo vremena za ovo i ono, baš tako što ste rekli, odvajamo baš dosta vremena. Što se tiče takmičenja tih, to nije samo na jednom mjestu, to je širom Federacije Bosne i Hercegovine, onaj, to su bukvalno pripreme dan dva prije i dan dva poslije. Imate odličnu saradnju sa ostalim klubovima, a imate i podršku aktuelnog rukovodstva predsjednika Vislava Manovića, koji je uz vas i moralno i tehnički i financijski, kako već hoćete, i podržava vaše napore da ostvarite što bolje rezultate. Non stop je tu što se tiče priprema za svako takmičenje, kao sekretar Emil Koljanuć, jedno je član ekipe, a što se tiče ostalih društava, odnosno ekipa, stvarno imamo dobar odnos sa svima, ima i sigurno preko 40 ekipa širom Federacije Bosne i Hercegovine. Pa što se tiče, da kažem, takmičarske sezone 2024. godine, sam se rekao, da smo mi, da kažem, napravili historijski rezultat gdje smo osvojili 8 ekipnih pehara i jedan prelazni pehar. S tim da kažem da je pored tih ekipnih pehara, gdje smo bili pojedinačno, da kažem, gdje u spin kategoriji, gdje Aljotola Krujezi osvojio prvo mjesto, pored toga, u plovku, da kažem, gdje sam bio u Zenci prvo mjesto, te isto moj kolega Semir Bašić, i on isto bio prvo mjesto tu, te zatim gdje smo osvojili kup, u Viskom, prvo ekipno, te zatim, pored toga, gdje smo bili u ligi kantona, pored tri kola održana, Zenca, Žepče i Maglaj, u vrlo jakoj konkurenciji gdje smo osvojili drugo mjesto, onaj ekipno, gdje sam ja završio kao četvrto mjesto pojedinačno. Pored tog smo osvojili četiri put zaredom, da kažem, međunarodni kup u organizaciji Krijeka Tuzla, međunarodni povodom oslobođenja grada Tuzle, gdje smo tu osvojili, četiri zaredom ekipni kup i gdje je moj kolega, da kažem, Semir Bašić bio prvo mjesto pojedinačno. A tvoj rezultat iz Lukavca je bio zaista sjajan, ušao si u reprezentaciju Bosne i Hercegovine, bio si treće mjesto i izborio si nastup na svjetskom prvenstvu koje će se održati na jezeru Modrac u Lukavcu u septembru 2025. godine. Da, da kažem, pored prvenstva federacije gdje smo tu bili drugo mjesto i gdje smo bili na kupu federacije prvo mjesto ekipno, na odluku, znači, takmičarske komisije da se sva takmičenja održe savezna, da kažem, na plovku, tako da je gdje sam ja učestvovao kao član premijer lige prvi put gdje je svi šest kola održano na jezeru Modrac, to jeste domaćin je bio Smrđ Lukavac, gdje je nakon izvjesne borbe, da kažem, gdje sam ja završio treće mjesto onaj pojedinačno, gdje ću činiti reprezentaciju iduće godine 2025. onaj koji će se održati na jezeru također na Modracu, gdje će biti domaćin Lukavac, onaj pored, da kažem, mene, činit će reprezentaciju pet takmičara plus jedan rezervni takmičar. Pa pravo da vam kažem, trebamo svi biti ponosni na ove uspjehe, jer ovo do sad se nije zapamtilo. Ja sam se prije takmičio, prošle godine sam se oprostio, jer vidio sam i godine su 60. neke, mlađi su, Boga mi, sposobniji i refleksi brži i sve, tako da sam prepustio, jednostavno sam sam se povukao. I vjerujte da se nisam uopšte pokajao, jer evo vi pehari govore sve, mislim. I na kraju krajeva trebali bi u svim sferama društva, stariji koji već vide
da ne mogu, imaju iskustva, ali nemaju te brzine, na kraju krajeva malo i tako da bi onaj trebali svi da mlađima prepusti. Sve pobrojane rezultate sportsko-ribolovni klub Visoko ne bi mogao ostvariti bez podrške upravnog odbora na čelu sa Veselom Omanovićem, koji vrijedno radi na stvaranju što boljih uslova svojim takmičarskim sekcijama, ali i klubu uopšte. Uskoro slijedi vrijedan jubilej, 70 godina od osnivanja sportsko-ribolovnog društva Visoko. Još jednom iskrene čestitke uz poruku Bistro.